odluka je obradovala mnoge fanovi reality, jedva čekaju da saznaju detalje o ovom projektu. Televizija Pink proslavlja 30 godina rada, a povodom ovog jubileja Željko Mitrović je odlučio da napravi izmene u programskoj šemi. Svi s nestrpljenjem čekaju da saznaju ko će biti učesnik 8. sezone reality programa Elita. Međutim, verni fanovi reality sada imaju povod za slavlje, jer je veliki šef najavio da će se od septembra emitovati i Farma 8. U septembru u okviru ukupnog slavljeničkog ambijenta, a povodom 30 godina Pinka i 30 različitih događaja i proslava tokom 30 septembarskih dana, bit će puštena u rad i nova Narodan TV, a ideja je da ova televizija bude koncipirana kao Pink na svojim početcima 90-ih. Narodna televizija će producirati i emitovati nastavak reality serijala Farma, tako da će gledaoci u narednoj sezoni imati mogućnost da na Pinku gledaju Elitu, a na Narodnoj TV Farmu stoji u zvaničnom saopštenju direktora Ružičaste televizije. Još uvek nije poznato koji je fond za glavnu nagradu na Farmi, koliko će biti učesnika, kao ni kako će pravila važiti na imanju. Ispod objave velikog šefa na Instagramu samo se nižu pozitivni komentari povodom odluke da se Farma vrati na male ekrane. Samo vas podsjećamo da život na Farmi nije bio ni malo lak.